Za ignorisanje i diskriminaciju građana Sjevera, bivši radnici propalih rožajskih preduzeća i invalidi rada u tom gradu, kako tvrde, znaju krivce. Oni su treći petak za redom organizovali protest kome je prethodilo performans suđenje, a ono poimenično optužuje. Mila Đukanovića, Ranka Krivokapića, Mitiju Drunića, Suada Numanovića, Predraga Boškovića, da se izjasne, da li se osjećaju krivim za djela koja ih ovaj sud tereti, a to su krivično djelo protiv slobode prava čovjeka i građanina, član 159, povodom ravnopravnosti. Nakon priznanja krivice optuženih stigla je i presuda. Odlučili smo da vas osudimo na kaznu od 3 godine dobrovoljnog rada u Centru za socijalni rad u Rožajama. Bivši radnici propalih preduzeća ponovili su zahtjeve da Skupština Crne Gore raspravlja o rješavanju teškog ekonomskog stanja Sjevera. Ipak, glavna tema bio je slučaj ukidanja socijalne pomoći za oko 500 građana Rožaja. Zašto smo sve ovo dozvolili? Da li želimo da i dalje trpimo ovakav teror nad našim građanima? Zbog toga poručujemo ministru Predragu Boškoviću, nećemo odustati dok ne podneseš ostavku. I dok te ne budemo vidjeli u zatvor, zbog ugrožavanja naših porodica. Građani koji su ostali bez socijalne pomoći tvrde da se ukidanjem socijalnih davanja država obračunava sa neistomišljenicima koji nisu podržali vladavinu DPS-a u tom gradu. Revanšizam čisto. Još 20 godina da je vladala ovdje druga partija, oni ne bi ovo radili. Uz zahtjev za smjenu ministra Boškovića, bivši radnici traže i ostavke poslanika sa Sjevera. Iako su svoje zahtjeve proslijedili vladi, skupštini i tužilaštvu, organizatori protesta kažu da od njih još nisu dobili odgovore. Na te odgovore čekat će još malo, a ukoliko se ne udovolji njihovim zahtjevima, najavljuju radikalizaciju protesta. Novi su zakazali za naredni petak u 13 sati.